Također u četvrtak u nastavku radova do 14 časova i u petak u periodu od 8 do 14 časova ispiraće se vodovodna mreža naselja. Iz javnokomunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacije napominju da se za vreme trajanja radova očekuju značajno umanjeni pritisci u vodovodnoj mreži, a tokom ispiranja moguće su i prolazne pojave zamućenja vode.